Iza javnog komunalnog preduzeća Panonika Tuzla je još jedna ljetna turistička sezona. Međutim, iako je sezona izvanično završena, Tuzlanska Panonska jezera i dalje će imati otvorena vrata za svoje posjetitelje. Kompleks će biti otvoren svaki dan u periodu od 7 do 19 sati, prvenstveno za šetnju ili odmor u ugostiteljskim objektima, ali ne i za kupanje, obzirom da je završeno održavanje i filtriranje jezerske vode u punim kapacitetima, te je završeno rad spasilačko-redarske službe, kazao je Majid Porobić, direktor javno-komunalnog preduzeća Panonika Tuzla. A mi smo 31. dakle juče zvančno završili ljetnu sezonu 2021. godine. Obzirom da se zaista loša prognoza za naredni period, barem do sredine septembra, tako da je od danas Panonika otvoreni centar, otvoreni kompleks za šetnju, razgledanje, za boravak na našim ugostiteljskim objektima, radi slani slapovi, dakle svi oni unutrašnji sadržaji Panonike će biti otvoreni, i dječji vrtić naravno, u sklopu svega toga, osim naravno kupanja, obzirom da su i sistem filtriranja neće raditi u punim kapacitetima, ali to ne znači da nećemo i dalje prečišćavati vodu u jezerima, tako da je zabranjeno kupanje jer nema ni nadzornih službi koji su radili tokom ljetnog perioda, ali je, tako kažem, kompleks Panonske jezera dio velike pješačke zone grada Tuzle i jako je dobar za šetnje, za boravak, za rekreaciju. Ove godine Panonika je zabilježila više od 320.000 posjeta iz naše zemlje i inostranstva. Menadžment je zadovoljan postignutim. Pa sezona je bila dobra, mi smo zadovoljni, sretni smo, imali smo ne toliko dugo toplo ljeto obzirom da se sve završilo 22. augusta, ali imali smo jedan kontinuitet sa visokim temperaturama, što je naravno bilo pogodno i što je bio uslov da veliki broj gostiju dođe na Panoniku, ne samo iz grada Tuzle, nego iz cijele naše zemlje, iz susjednih zemalja, evropskih zemalja. Mi smo prodali 320.000 ulaznica, što je evo na nivou blizu 2019. godine. Iz Panonike su pozvali građane da i u narednim danima dio svog slobodnog vremena provedu u šetnji i rekreaciji velikom gradskom pješačkom zonom grada Tuzle, čiji je sastavni dio i kompleks Panonskih jezera sa svojim slanim slapovima i stazama oko sva tri jezera. Također, s obzirom da je ljetna sezona gotova, već su počeli sa pripremama za ovogodišnju zimsku sezonu. Ukoliko vremenske prilike dozvole, nova klizališna sezona mogla bi početi sredinom novembra, kazao je Porobić.